Turistička organizacija Tivta zajedno sa opštinom Tivat, udruženjem ugostitelja i hotelijera u Tivtu i preduzećem Brednju Tivat organizuje novu godinu u Tivtu. Kao što ste imali priliku da čujete, ovo je druga godina da smo u organizaciji na gradskoj rivi Pine konkretno. Imamo 15-dnevni program od 25. decembra do 7. januara. Tako da svakog dana je nešto različito. Počinjemo sa triogustima, odnosno prije svega je dnevna žurka Božićni bazar i te praznične, da kažem, pjesme, a uveče su triogusti. Zatim imamo pop veče, pa dan posle toga rock veče, funk veče, dan i noć tamburaša. Organizujemo također i dječji program gdje će biti prisutni performeri. To je dnevna varijanta dječje nove godine. Zatim uveče imamo pop veče. Što se tiče glavne tri večeri, 31. 1. i 2. 31. veče je džiboni, zatim prvog dnevna, to jest nije žurka, nego da kažem koncert klasične muzike, ozbiljne klasične muzike pod nazivom Na lijepom plavom Jadranu, a uveče je Željko Joksimović sa nama i drugog veče Neda Ukraden. Nakon toga se program nastavlja, tako da imamo Truba Night, Saksofon Night, trećeg Senkina Djeca, Inspiracija Band i koncert Tane Bekute i ponovo Božićni bazar koji će biti cijelog dana i time će se ujedno i zatvoriti ova priča. Eto, još bih dodala da imamo i bogatu gastroponudu koje će nuditi kućice koje će biti raspoređene na gradskoj rivi Pine i ukrašene u novogodišnjem ruhu. Tako da, eto, zaista 15 dana slavlja u Tivtu i dnevne priče, i dječije, i noćne priče, tako da praktično, eto da kažem, za svačiji muzički ukus ponešto i za sve starosne dobi ponešto, tako da, eto, preostaje još da vas pozovem da dođete i da uživate sa nama, a naravno i cijene kako hotela, tako i privatnog smještaja su zaista dostupne, hoteli su dali neke popuste, privatni smještaj i također imamo jako pristupačne cijene, tako da, eto, odaberite Tivat, a naravno tu su i druga dešavanja u regionu. Crna Gora je mala, tako da praktično sve možete da obiđete i možete da se odlučite i da uživate u svakom gradu, da izaberete nešto od repertoara.